إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها كمر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دوستا سواك زهرة بيبادة وزيشنم الله تبارك وتعالى صلاة ميري سلام الله بسانيك الله منك محمد عليه الصلاة والسلام يقول جاسنو بورو تزر تأسحابي سي لودي كوي سليدي بوتيستي من سنية دانا. Kao što znate, braćo moja draga, četvrtak, naš ustani termin u zimskom periodu poslije akcije. Družimo se u periodu projektu čitaone u kojem trenutno čitamo knjigu Imanski odgoj od našeg profesora i hafiza i doktora Hakije Kanovića. Rekli smo da je ovo izuzetno jedna lijepa, korisna knjiga. Bez obzira što govori o imanskim šartima, temeljima imana, govori na jedan zaista lijep i specifičan način, a takve su vam knjige. Sada kada bi dvojici ljudi kazali, ajde napiši propise, ne znam, džumi i namaza, i obojica će pisati o džumi namazu i objek ćete knjige naći nešto korisno što nema u jednoj knjizi, naći ćete u drugoj i obrnuto. Tako da, evo mi smo imali priliku da ovdje pročitamo knjige od Alija Salabija, Vjerovanje u sudnji dan i Vjerovanje u Meleke, ali opet pogledajte, iako su to, da kažemo, isprepletene teme, uvijek ima nešto novo i to baš nešto lijepo, novo i korisno. Tako će biti i u ovom, znači, večerašnjem dersu, ako Bog da, naročito u sljedećim. Mi smo do sad govorili o vjerovanju Allaha tebarek ve teala i rekli smo da je autor doista jedan izuzetno lijep, jerhamukella, način govorio o tevhidu rububije. Govorio je baš lijepo o ateizmu i govorio je o odgovorima na ateističke poglede na vjeru u Boga subhanahu wa ta'ala. I govorio je autor dosta na jedan lijep način o vjerovanju Allahu subhanahu wa ta'ala, imena i svojstva. Pa smo prošli put u jednom predavanju prešli sav govor o vjerovanju u meleke. Večeras govorimo vjerovanje u Allahove knjige. Amen tu billahi u melaiketi u kutubi. Tako smo učili u Meitef. Vjerujemo u Allaha, vjerujemo u njegove meleke i vjerujemo u njegove knjige. Znači ne knjigu, već vjerujemo u njegove knjige. Pa kao što je amen tu billahi u melaiketi u kutubi u rusuli, vjerujemo u njegove poslanike. Mi muslimani ne samo da vjerujemo u jednog poslanika, mi vjerujemo u sve poslanike. I ne samo da vjerujemo u jednu knjigu, mi vjerujemo da su sve one od Allaha, ali isto tako vjerujemo da je samo Kur'an ostao autentičan i da je derogirao prethodne knjige. Ali da je bilo prijašnjih knjiga, čak ćete se možda iznenaditi da na osnovu određenih kuranskih ajeta ima učenjaka koji su shvatili da svaki poslanik imao knjigu. Allah Dželešanu u Bekari kaže u jednom ajetu, a i u suri Al-Hadid, u određenim ajetima iz kojih se može shvatiti وَاَنْزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابِ i sa njima smo slali kitab. Tako Allah Dželešanu kaže. Iz toga Šejh Usejmin i drugi neki učenjaci kažu svaki poslanik imao knjigu. Ali Allah Dželešanu je nama govorio u Kur'anu o Inđilu, govorio nam je o Tevratu, govorio nam o Suhufima Ibrahima i Musa, govorio nam je o Zeburu. To su knjige koje Allah Dželešanu spomenuo, ali to ne znači da nije bilo drugih knjiga. Kao što Allah Dželešanu u Kur'anu je spomenuo određena imena poslanika, ali sam uzvišen Allah tvar kada kaže u Kur'anu ima poslanika kad kasasnahum alik. Ima kaj poslanika o kojima smo ti govorili, a ima poslanika lem neksus, ali nismo ti govorili. Pa mi ovo što znamo o poslanicima, to je dio. Ima poslanika o kojima nikad ništa ne znamo. Tako i u knjigama. Možda kažem da vjerovanje muslimana kaže se amen tu billahi u melaiketi u kutubihi, vjerujemo u Allahove knjige. Svakako, sastavni dio vjerovanja u knjige jeste da vjerujemo da je Kur'an derogirao prijedotnike, ali da je bilo prije knjiga, da je Allah slao knjige po kojima su ljudi trebali da žive i koje su bile smjernice ljudima, apsolutno je tačno. Pa kaže autor, zaista jedna lijepa komparacija, jedan lijep primjer u početku, autor kaj je potreba za objavom.
Vi znate da najveći neprijatelj čovjekov na planeti je šeitan. I šeitan čovjeka zavodi. Allahova milost subhanahu wa ta'ala je bila da je kroz istoriju kada bi god ljudi, kada bi šeitan vremenski odveo, zaveo do te mjeri da se izgubi ocija i poslanstva, Allah je šalim i slao druge poslanike i druge objave da bi se ljudi vratili. Pa je potreba ljudi za objavom apsolutna. Ne mogu ljudi shvatiti put istine kako robovati Allah osim putem objavi. E sada, Allah Đeršanuhu je htio tako da posljednji poslanik bude Muhammed alaihi salatu wasalam i kao što je došlo u hadisu Buhari muslima kaže odlikovan sam sa pet stvari s kojima, znači nije tu odliku imao niko prije mene, jedna od njih je, kaže, ja sam poslan cijelom čovječanstvu. A prijašnji, kaže, poslanici su slati svojim narodima. Pa su prija poslanik poslan jednoj teritoriji, evo sad kažemo Bosna, teritorija, ne mora to znači selo, ali jedna teritorija i u tom mjestu živi poslanik i on tu poziva ljude. Za razliku od Muhammeda alejhi salatu vesselam koji je poslan cijelom čovječanstvu. Pa je potreba ljudi za objavom velika. A vidjet ćemo opet iz drugog aspekta kako je to autor povezao, čovjek je sačin od dva dijela, kao što kaže prva rečenica, tijelo i duša zajedno sačinjavaju čovjeka. Mi imamo tijelo, imamo dušu. Tijelo hranimo svaki dan dva ili tri puta, doručak, ručak, večera, meso, paprike, paradajz, hrana. Ali dosta puta velik broj ljudi zanemaruje taj drugi dio čovjekov duhovni. A duhovni dio čovjekov se samo može napojiti objavom. Nikako drugačije. I zato ćete vidjeti. Vjerujte da možda nekada ljudi to slušaju pa im to nekako malo bude pregrubo. Ali ovaj današnji svijet, svijet tehnologije, svijet materijalizma, svijet ateizma, zato ćete vidjeti taj gore zapadni svijet da je nesretan, da je nezadovoljan. Zašto? Oni pokušavaju prekriti potrebu duše materijom. Daj dobro auto, daj dobar sahat, daj dobru vilu, daj na more, daj, trpaj. Ne može, ima nešto... Ti se ovako hraniš, a duša non stop gladna. I ti hodaš nagijet, odeš je ti pršljeno, ode, ti si se izherio, nisi izbalansirao. Duša, tijelo, duša, ti tako rasteš. Ovako oni su svi nagijeti, ali dobro nagijeti. Ovaj dio duhovni totali, nema kaj, nema Boga, nema ništa. Nagio se duhovni, a dunjaluk potiraj na 180. Pa je potreba čovjeka za objavom velika s aspekta da ga prosvjetli, da mu ukaže na put istine, ali isto tako da naravi njegovu dušu. Zato ćete vidjeti, vidite i desilo se možda i negdje i ovdje, ali odeš dole u Meku ili preko TV-a, gledaš čovjek uči ovaj teraviju, on plaći. Šta je taj plać? To je doručak. Duši, tada duča, doručku, to reštilj, to je pečeno janje za nju. Ko što mi obeseljnika, janje ti na oče danas narokat. To je duši hrana. Hrani se, dova, namaz, Kur'an, ibadet, objava, pokornost, vjerovanje, u sudnji dan, u meleke, u Allaha, hraniš svoju dušu. Zato ćete vidjeti kad učenjaci, i o tome će autor indirektno govoriti, kao što srce, ne mislimo srce u smislu tjelesni organ, srce kao mjesto upute, kao što ima i badete, i kao što ima pozitivne stvari, ima i negativne. Gdje je mržnja, gdje je zavist, gdje je strah, gdje je... Sve to u srcu. Pa i srce... I taj duhovni čovjekova strana ima veliku potrebu. I zato ćete vidjeti nekada čovjek siromašan, s aspekta dunjalučku, ali sretan, zadovoljan. Zašto? Nahranio dušu, da je se uzdigao da mu dunjaluk ne znači ništa. Za razliku od ovih drugi, oni nahrane tijelo, zapostavili dušu. I kako? Teško, nemere, ne ide, ne... Nezadovoljan. Jer ne može, on je... Oni isforsiraju jednu stranu, misliš, sad lupam, dižeš tijelo i samo desna ruka, desna. Napušeš lijeva ruka, ko invalida. Dižeš desnu, dižeš lijevu. To je primjer duše i tijela. Sad znam si, dođe čovjek, gleda, vrata, Volkinišić, ova vam ruka, ko... Ne možeš, nije dizu, nije trenirao.
Pa čovjek ima potrebu tjelesnu, ali ima i duhovnu stranu, koju može zasititi i napojiti i podmiriti objavom. Mnogo interesantna teza. Kaže autor, tijelo i duša zajedno sačinjavaju tijelo. Znači dvije komponente. Tijelo je stvoreno od zemlji, hrani se plodoma koje zemlja daje. Vidite, sve vezano za zemlju. Stvoren od zemlji, hranu jede sa zemlje i tutni ga u zemlju i zemlje će i proživljen biti. Sve, znači zemlja. Mi smo kočupovi, zemljeni. Tijelo je stvoreno od zemlji, hrani se plodoma koje zemlja daje, a kada čovjek umri, tijelo se razgrađuje i ponovo postaje zemlja. Opet, crvi pojedu i postaješ zemlja. Stoga će nevjernik na sudnjem danu poželjeti da je ostao na svojoj zemljenoj praosnovi i reče, ja lejteni kuntu turaba, kamo sreće da sam ja ostao tu crvi pojili, provarili, iskakili i to je to ja ran. Ali nije proživljen. Nije. Jer on, to je njegova materija. Nevjernik on vjeruje zemlja, bio zemlja, ošao u zemlju i veli, da sam ostao, ne mre jara, ne može. Sad ovdje autor je konstatirao činjenicu, čovjek je stvoren od zemlje i on njega to malo i privao, zato je došlo u nekim predajama spomenuto da je Allah Dželšanu kada je htio stvoriti Adema alejhi selatu ve selam, naredio melecima da donesu sa zemlje različitih vrsta zemlje, pa malo crveni, malo crni, malo glibavi, malo suhi, malo plodni, malo neplodni, pjeskoviti i takvi su i ljudi. Mi smo ko zemlja. Imaš fin, blag, maša, da, ima, Boga mi, i pa ima nas i crni, ima nas i ima crni i dobro crni, a ima nas bijeli i dobro bijeli. Ovi malo više na glinu, ovi malo idu više na onaj humus crni, svakakvi ima. Ima plodne zemlje, ima pjeskoviti, šta god u nju staviš, ništa. E takvi su i ljudi. Pa kaže, zbog velikog značaja i počasti duši, te druge čovjekove komponente, svevišnji Allah pripisuje je sebi i tako opisujući stvaranje čovjeka kaže, Allah Dželšanu čovjekovu dušu sebi pripisuje. I ovdje ćemo inšallah se zustaviti kratko, pošto već presporo idemo. Fe iza se uvejtu u anefehtu fihi mir ruhi, feqa'u lehu sađidin. Allah Dželšanu kada razgovara s melecima kaže, pa kada mu oblik upotpunim i u njega duha svoga udahnem. Ispravno razumijevanje ovog ajeta duha svoga da je Allah kaže, stvorit ću čovjeka i udahnut ću u njega njegovu dušu, ali Allah pripisuje sebi, to Arabi kažu tešrifen, ispočasti. Kao što mi kad kažemo, Jesse bio, kaže, bio u Bejtullahu, u Allahovoj kući. Pa se određene stvari na dunjalku pripisuju Allahu, džamija, kaže, bitullah, bio u Allahovim kućama. E, određene stvari se na dunjalku pripisuju Allahu iz respekta, iz poštovanja. Pa ovdje Allah, iako ovaj ajet ovako treba shvatiti, pa kada mu obliku potpunim i u njega dušu stvorim i udahnim, njegovu dušu, čovjekovu dušu, ali Allah kaže, moju dušu, da će Allah Dželšanu udahnuti u čovjeka iz počasti prema toj čudnoj duši. Kad kažemo čudnoj duši, da i danas dan mi ne možemo shvatiti šta je duša. Pa kaži, stoga hrana duši također mora biti nebeska, a ne zemaljska, niti od onoga što je stvoreno od zemlji. Ovo je već autor, nakon što je konstatirao da je duša vezana za gospodara, za nebesa, onda treba i njena hrana da bude vezana za nebesa. Duša koja se hrani nebeskom hranom, uzdići će se nakon smrti u visine, otvorit će joj se kapije nebeske i vratit će se zadovoljna svome gospodaru. O ti, dušo smirena, vrati se gospodaru svome zadovoljna, a i on tobom zadovoljan. To je jedna duša. Hranila se nebeskim, da kažemo, plodovima, objavom, pa ide na nebo i otvaraju se vrata. Znate onaj veliki hadis koji smo ovdje čitali u vjerovanju sudnji dan, Bera ibn Azib, kada meleki dođu, uzmu dušu i gdje? Nose je i vrata se lagano otvaraju. Za razliku od nevjernika, prva vrata, ko je taj, vraćaj ga dole nazad.
hranio se zemaljskom u zemlju. Ovaj se hranio nebeskom i ide na nebo. S druge strane, duša koja tu hranu odbije i zadovolji se zemaljskom hranom, ona ostaje u zemaljskoj sferi, a nebeske kapije pred njom će se zatvoriti. Ja imam običaj kad ovi ajete autor citira, vratim se malo na tefsire, da uvijek neku dodatnu korist čujem i pročitam. Ovaj kuranski ajet kaže: innel ladine kezebu bi ajatina vastakberu anha. La tufettahu lahum ebuabu sema'i wala yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Wa kadhalika najzi al-zalimin. Sad govori Allah dželešanu o nevjernicima koji su kezebu vastakberu, koji su lagali i bili oholi. Mi smo rekli da je jedan od najvećih razloga što ljudi neće istinu oholost. Danas velik broj ljudi nije da slijediju nešto što Arapi imaju. On to njemu ne može njegov ego. Čuj da mi nešto Arapi, nazadni Arapi, Beduini, deve njihove, ko oni nešto bolji od nas. To je kibur, to je oholost. Bez obzira što doneseš kaj pa dokaz, pa vidi, pa autentično, pa ispravno, ali to je arapsko. Ne može, ne može progutati. Kibur. Zato Allah dželešanu kaže: "In nelledine kezebijate vestekveru." Oni koji su poricali i oholili se. Ali kakva je sad za njih kazna? Onima koji dokaze naše budu poricali i prema njima se budu oholo odnosili, kapije nebeske neće se otvoriti. I kaže ovdje ima, ovo sam danas se vraćao na tefsir, kaže: "La tufettahu lahum abwabu samai hatta yalijal jamal." Jamal u arapskom apsolutno nema šta teba. Neće im se, kaže, kapije nebeske otvoriti sve dok, kao što ne može, kao deva proći kroz iglene uši. Arapima to, Arapi inače Allah dželešanu zato kao u Kur'anu: "Efe la yanzuruna ilal ibil." Što ne pogledaju u devu kako je deva stvorena? Po arapsa kad on to uzme, znaš, nevjernik, čafir, prije će, kaže, deva proći kroz iglene uši nego što će on otići na nebo. Kako je to Arapu sve jasno? Kad on zamisli nolika deva, još ima i grbu, hajde protiraš i do grbe, kućeš s grbom gore. A u gruši su malene, u iglice jarane. Konac jedva ide. Kaže uzvišeni Allah, prija će deva proći kroz igle uši nek što će oni da im se nebeske kapi otvori. A ima drugi rivajet. Fi, Hafize, kako? Fi semil hijat, još po drugom kirajetu. Fi, hatta jeliđel džemelu, hatta jeliđel džumelu. Džumel, znate oni brodovi kad se vezuju za oni debeli, oni špagovi, brodski. E, i ovaj ajet može se i tako razumjeti. Prije nego što onaj brodski uzmeš sad onaj veliki, veliki špag i sad njega hoćeš da gurneš u igle, opet ne mere proći. Uzmeš malo deblji konac, onaj starinski, imaš li starinski, imaš li sad ove kineske, on možeš protoriš ga iza trke. Uzmeš onaj starinski, pa ga moraš dobro zamastit, pa šicaš, profulaš, a to je obični končić. Sniziš, uzmeš ono veliko uže brodsku. Kaj da iglu? E ne mare, e tako se njima vrata nebeska neće otvoriti. A kako Kur'an, kako je Kur'an div, kako je savršen, kakva značenja prije nego što deva prođe kroz iglene uši. I autor je preuzeo ovaj drugi prijevod. Iako je džumhur ulemije smatrao ovaj jače mišljenje dok deva ne prođe kroz iglene uši. Ali autor je odabrao, kaže: nebeske kapije im se neće otvoriti i prije bi debelo uže. On je znači ovaj drugi kirajet uzeo, fi hatta jeli džel džummelu. Prije nego debelo uže kroz iglene uši prođe, nego što će oni u džennet ući. Dobro. Opet autor nastavlja govoriti o ovoj komponenti: čovjek je stvoren od duše i tijela, tijelo se hrani dunjaoličkim plodovima, a duša se hrani nebeskim. Hrana koju koristi tijelo može biti korisna, a može biti i štetna. Kada čovjek svoje tijelo hrani kvalitetnom hranom, biva zdrav i snažan i tako dalje. Autor sad opet spušta tu, hoće da kaže, kao što mi možemo tijelo dobro pričuvati ako ga dobro pazimo hranu, isto tako ga možemo uništavati ako ga šta hranimo se nargilama i drogama i alkoholom i ostalim štetnim komponentama. E sad onda isto je i za dušu. Duša treba hranu. E duša se može hraniti muzikom, filmovima, serijama, može se hraniti grijesima,
a može se hraniti objavom. Pa kao što rekli smo, imamo mi dvije komponente čovjeka. Ovo je polovina duše, ovo je vamo tijelo. Tijelo možemo hraniti zdravom hranom i bolesnom. Ej, i dušu možemo hraniti nečim što je dobro, Kur'an, objava, vjera, ali možemo ga hraniti i ateizmom, i kufrom, i ohološću, i bolešćugama, i muzikom, i nargilama, i ostalim šeitanijama. Kaže autor, slično to mi, duševna hrana može biti korisna, a može biti i štetna. Kada čovjek svoju dušu hrani zdravom i za nju prikladnom hranom, ta duša biva čista od bolesti. E ovo je bitno. Znate kad smo ovdje čitali onu knjigu od Šeha Hajrudina Ahmetovića, pa smo čitali ibadete srca, a onda smo govorili o bolestima srca i bolestima duši. Pa kada insan se ne bori sa svojom dušom, pusti ego da pase, da grize, da ide, ego, a što kao je dobro grize, komšije, ego moraš ukrotit, moraš se protiv njega borit, protiv zavisti, protiv mržnji. Pa kaže ovdje autor, ako je, kaže, ta duša biva zaštićena od bolesti i uzdiže se i čisti. Kada čovjek zapostavi svoju dušu i ne vodi račun njenoj hrani ili je hrani neprikladno, imamo dvije momenta. Zapostavio dušu, to je onaj malo prije što je nabildan, a jedna mu ruka klimava, zapostavio. Ili je hrani pogrešno. Kad u nas, kad vrisne, kad ono zapjeva, da ne pominjem nikoga, mogu nekog mrtvog pjevača, pošto oni ne mogu tuživati nas. Znači, kad zapjeva, a on uzme čašu, pa i rokne od zemlje. Čime ovaj hrani dušu? Ma šeki ubacuje, isto Walter brani Sarajevo. Znate ono kad Walter ubacuje, kad gore idu, gore, jezu, čumur. E tako njemu šeki ubaciva u dušu. Kad on ono, Bosno moja, on rokneš, a šeki zinu si, zini, još, zini, ko Walter što ubacuje u mješalcu. E, kaže, imaš dvije opcije, da si je zapostavio, imaš opciju da je hraniš pogrešno. Ne hraniš je objavom, hraniš je muzikom, hraniš je grijesima, hraniš je haramima i tako dalje. Pa kaže autor, kada čovjek zapostavi svoju dušu i ne vodi račun o njenoj hrani ili je hrani neprikladno, otrovnom hranom pripremljeno od plodova devijantnih ideologija, nasto čovjek od gorili. To ti je hranjenje duhovne strane otrovom. Pojede, razara, to ti je karcinum. Pojede ideologijom, nema Boga. Nastalo sve čiribu, čiriba, cipanze i ostalo. Kaže, od plodova devijantnih ideologija i ubjeđenja. Ili se pak povodi samo za svojim tjelesnim porivima. Druga vrsta hranjenja duši neispravno jeste porivi. Zinla duša, a ti samo idemo, samo idem. Takva duša slabi, ne nalazi svoj smirar i pati. Slabi i ne nalazi smiraj. I zato kažem, bez pretjerivanja. Ja znam da možda ljudi neki kad to gledaju, ono ispade, pa uva, sve nešto zlatno, vaše sve. Apsolutno. Islam je savršen, koliko ga muslimani se budu pridržavali, toliko će biti sretni i zadovoljni. A isto tako, nemuslimani, nevjernici, apsolutno ne mogu naći sreću i zadovoljstvo. To što čovjek može imati auto, pa u datom momentu onako osjeti sretan, zadovoljan po autu, po gasu, to je privremena lažna sreća. Pa kaži, a onaj ko okrini glavu od knjige moje, taj će teškim životom živjeti. Autor to poveze kaže, neće, ta duša koja se pogrešno hrani, neće naći smiraj. Zbog čega? Okrenuo glavu od Allahove knjige. Pa Allah mu još na dunjalku kaže, وَمَنْ أَعْرَضَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دَنْكَ. Ova riječ danku arapskom. Teškim, napornim životom na dunjalku će živjeti. Zašto? Okrenuo glavu od Allahove knjige. Čovjek je dužan svojoj duši osigurati prikladnu hranu kao što svom tijelu nastoji osigurati kvalitetnu zdravu hranu i ukusnu hranu. Dužan je konsultirati ljekare. Ovo je sad jedno novo poglavlje. Nakon što smo došli sa konstatacijom, čovjek je stvoren od dvije komponente,
hranimo, pozitivna hrana, pozitivni rezultat, negativna, ne. E sada imamo, aha, ne znam koja hrana. Koga pitamo? Pitamo doktore. Pitamo doktore za dušu. Pitamo Ibnul Kajima, koji je čovjek koji kada piše o duši, o bolestima, to samo uživaš, jediš. Pa kaže autor, kao što svako tijelo nastoji osigurati, dužan je konsultirati ljude za dušu kao što konsultira ljekare za tijelo. Dužan je brinuti u svojoj duši kao što brine u svome tijelu da bi bila zdrava i snažna, kao što želi da mu tijelo bude zdravo i snažno. Uzvišeni Allah osigurao je prikladnu hranu za oba ljudska elementa. Tako je odredio da tijelo nalazi svoju opskrbu na zemlji od koje je stvoreno, omogućuje čovjeku i tako dalje. Ali isto tako, ako je Allah pripremio hranu za naše tijelo, nije čudno da pripremi hranu i za našu dušu. Pa kaže na ovoj 115. strani, objava od Allaha je milost prema njegovim robovima da bi se njome duše hranile. Ovo je rečenica vrijedna zlata. Objava. To je potreba čovjekova za objavom, da nahrani svoju dušu. Objava od Allaha je milost prema njegovim robovima da bi se njome duše hranile, a stvaranje materijalne opskrbe je Allahova milost da bi se njome hranilo tijelo. Dobro. Nakon što je autor na jedan izuzetno lijep način pojasnio od čega smo stvoreni i našu potrebu za hranjenjem i brigom duše, kaže značenje vjerovanja u Allahove knjige. Autor je ovo napravio kao jednu vertiru da bi govorio o vjerovanju u knjige. Jer knjige su šta? Objava od uzvišnog Allaha, tebareke ve taala. Allahove knjige su listovi, suhufi i knjige, kutubi koji sadrži govor Allahova plemenitog gospodara koji je objavio svojim poslanicima. Kad bi nas neko sad pitao šta su to Allahove knjige, pa evo autor je ovo odgovorio. To su, nekada su to znali biti listovi. Nekada je to bila objava koja dolazi posredstvom poslanika, koja je objavljena Allahovim subhanahu wa ta'ala poslanicima. Vjerovanje u Allahove knjige predstavlja čvrsto ubjeđenje da je Allah objavio svojim poslanicima kako bi ih dostavili ljudima da sadrži samo istinu, da ukazuju na pravi put i da je to Allahov govor. Ovo je šta moramo mi vjerovati o Allahovim knjigama. Moramo vjerovati da je to Allahov govor. Da ga je Allah tebareke ve taala rekao i izrekao, da sadrži samo istinu. Znate koliko mi imamo problema kada ljudi nemaju temelj. Ti kad Kur'an hoćeš otvoriti, otvaraš ga i kažeš sve što ima ovdje. Nema nikakav upitnik, mora li biti tačno ili netačno. Čitaš da je 100.000 miliona apsolutna istina. Nema li... Pa ide ja da vidim ja, ako ja to nešto skontam, pa viću ja, jel to tako? Nima to tako. Sve u Kur'anu je apsolutna istina. Poslije ćemo, ako imamo vremena, ja sam malo pripremio nešto dodatno na ovu knjigu, dokazi racionalni po koji potvrđuju da je Kur'an istina. Kaže, vjerovanju Allahove knjige predstavlja čvrsto ubjeđenje da ih Allah objavio svojim poslanicima kako bi ih dostavili ljudima. Razlog zašto objavljivao knjige? Da bi ih dostavili ljudima. Da bi to bio njihov životni program po kojim će živjeti, da sadrži samo istinu, da ukazuju na pravi put i da je to Allahov govor. I prethodne knjige, prije njihovog iskrivljenja, zato nam Allah Dželešanu kroz Kur'an kaže, kad govori o Inđilu, fihi huden ve nur, i Inđil je huden ve nur, i on je uputa, i on je svjetlo, i Tevrat je huden ve nur, i on je uputa, i on je pravi put, samo dok ga ljudi nisu iskrivili. Zato mi kažemo, vjerujemo u te knjige da su od Allaha, da je Allah objavio, ali vjerujemo da su iskrivljene. I vjerujemo da je Kur'an dokinuo rad po tim knjigama. Allah je tim govorom istinski govorio kako on to želi i hoće. Neki od njih dostavljene su poslaniku. Allah, sad ovdje on govori malo o načinima što nama i nije nešto toliko bitno. Vjerovanju Allahove knjige podrazumije ubeđenje da su narodi kojima su knjige objavljene dužni povinovati se propisima koji sadrži i u praksi primjenjivati. Ovo vjerujte. Uz toliko proste teze, a toliko nepoznate. Zašto je Kur'an objavljen? Mi praktično potvrđujemo to ne znamo. Kur'an objavio uzvišeni Allah preko poslanika da ljudi žive po tome.
I zato kad uzmeš Kur'an i ostaviš ga gore i ne čitaš, ne družiš se sa njim, možeš ti reći kao odgovor, neko ubija, što je Kur'an objavio? Pa objavio da živimo po njemu. A on stoji već 25 godina gore u Rafi. Nismo mi to praktično shvatili. Znate, kad imate, evo rećemo, nekog advokata, i sad dolazim u slučajevi, pa malo zapni, šta, daj neki priručnik, daj da pogledam, ne znam odredbe, ne znam zakon, ne znam klauzule, i taj priručnik, ne mene on kaj, nešta ovaj priručnik, stavi nam gore, ne znam, pa vidit ćemo sekretarca kada nam kada zatra. Treba mi svaki dan, imam nove situacije, mora tu da bude, i on mora da bude raskupusan, ne mene on nikada da bude nov, lije, zašto? Zašto non stop čitam. Pa je Allah knjige objavljivao i objavio Kur'an da se po njima živi. Zato tu autor fino kaže, ljudi su dužni se povinovati. Nije to dobrovoljno. Nije to dovoljno, evo objavim Kur'an, pa eto, vidite, ako hoće, hoće. Ne. To je jedini način da uspiješ, da se spasiš i na dunjalku i na hiretu. Pogledajte šta je planeta doživjela u svakom pogledu. U svakom pogledu kad se odalje od Allahovog govora. Možete govoriti, hoćete govoriti o ovom moralnom dijelu, katastrofa. Hoćete govoriti o kamati, katastrofa. Hoćete govoriti o bolešćugama, katastrofa. Hoćete govoriti čak o ekologiji, katastrofa. Hoćete govoriti o ratovima, katastrofa. Hoćete govoriti o zulmu, katastrofa. Hoćete govoriti o porodici, katastrofa. Šta god, gdje god uzmiš, katastrofa. Zbog čega? 1+1. U ovo moramo biti uvjeđeni, ono, 1000000%. Ljudi se odalje od Allahovog govora. Završena stvar. Inna hadhal Qur'ana yahdi lillatihi aqwa. Ovaj Kur'an ukazuje na najbolji mogući put. Omer radijallahu ta'ala anhu kaže, čuo sam poslanika da rekao, Allah ovom knjigom uzdiže ljude. Drugi ponižava. Ponižava oni koji ostavi. Ko okrini glavu od knjige moje, teškim će životom živjeti. Ovo su teze koje moramo imati isto fatihu. Zašto je Kur'an objavljen? Objavljen čovječanstvu da bi čovječanstvo po njemu živilo. Zato prošli put, jesmo li ovdje ili negdje drugo govorili, kad ljudi počnu komentarisati Allahove zakone, Allahove kazne, ova je blaga, ova je žestoka, to nije za Bosnu. Sve je za Bosnu i sve je za cijelu planetu. Jer je to gospodar zemlje i nebesa koji zna šta čovjeka može smirit. Šta čovjek koje crve more smirit? Allah to zna jer je stvorio tog čovjeka. I zato ćete vidjeti dunjalučki zakon. Čovjek ubio 80 ljudi, ratni zločinac. Kaj 13 godina. I već je kad se vodi proces, već 12 godina, još ima godinu dana. I nakon godinu dana lik iziđe i hoda po čarši i smije se u lice žrtvama čije sinove i djecu ubio. To pravda? Ma, apsolutno nije. I sve drugo, samo Božji zakon može čovjeka smiriti. Zato je došlo, kaže, وَلَكُمْ فِي الْقِصَاسِ حَيَاتٌ. To je kuranski ajet o kojem moraš pričati 15 dana. U odmazdi, u sprovođenju kazni, u tome je vama život. Čo je život? Čovjek ubio čovjeka i sad mi njega ubijemo, kako u tome je život? Život, za koji? Život za one koji su živi. On je voda i fino, jer onaj, jedan ubio čovjeka, dvamo, tup, smrtna kazna. Drugi, jer voće nešto sad razmišlja, on, bi li ja nekog roknuo? Kaže, ali jučer su jednog jarana, istog mene ovako luđaka, srijedili ga. Ništa, jara, ne oboriš glavu i hodaš. Za vrijeme Omera se ekipa u Jemenu gore urotili se i ubio jednog čovjeka. Kaže, Omere, pa sad probiđali jedan za jednog. Kaže, Omer, da se cijeli Jemen, Sana'a, urotio da ga ubio, ja bi pobio cijelu Sana'a zbog jednog čovjeka. Jedan čovjek. Svi koji su učestvovali, svi. I u tome je život. Jedan grad ode čitav, ali ostali više hodaju. Zašto kaže, ajme ubi. Ma ne, brate, kaj nemoj alat da vidi nekog drugog. Nemoj Boga da ja, čoveče. Zašto? U tome je život. I Allah je rekao sam dvije riječi. Walekum fil qisasi hayatun.
Ja ulil elbab, ovi koji razuma imate, ako ga imate, u tome vam je život. I zato Medini fino ljudi odu u džamiju i samo stavi zastor, a zastor tanak, jarane, mušca proleti kroz njega. Nije tu kakav neki deblji onaj zastor, ti kažeš, pa znaš što je lopov ga ne mora odgurat, zastor težan. Nije taj zastor, ovako dođeš. I on se podigne, ti vrš prući spod njega. Ali ne smiješ, on ići, jarane, one džiđe od tuda zovu, skađu, sveći hodin, a ne bi ti ušao, nema terori. Zašto? U tome vam je život. U Allahovim zakonima. 100%. Pa kaži da su se ljudi dužni povinovati propisima koji sadrži i u praksi primjenjivati. Da te knjige međusobno, da se te knjige međusobno potvrđuju. Sad govori nam autor šta je. Šta je nama obaveza vjerovati. Obaveza nam vjerovati da je Allah objavio knjige da se pod njima živi. Obaveza nam vjerovati da knjige jedne druge potvrđuju. Dok su bile originalne, one su jedno drugu potvrđivale. E sad možete naći nešto u Kur'anu da je u koliziji sa nečim u Bibliji zato što je Biblija izmijenjena. Ali u osnovi te knjige jedne drugu potvrđuju. Zašto? Jer su vidjeti da je poslije naveo je autor 5 stvari, 6 u kojima se podudara i objave. Od istog gospodara. Nemoguće da u jednoj knjizi gospodar kaže robujte Allahu, drugi kaže robujte Allahu, on može još i kipovima. Nemoguće. Mogu biti različiti propisi. Fizički propisi, da u nekom šerijatu se kaže, ovo vam je isto zabranjeno. Drugi poslije dokaže, vama može. To može. Ali pitanja akideta, robovanja, to su sve, znači nebeske knjige, isto. Kaže da te knjige međusobno se potvrđuju da je poricanje neke od njih nevjerstvo. Poricanje, da čovjek kaže, vidi, nije nikad objavljen Inđil. To je nevjerstvo. Mi kajem, objavio ga Allah, ali su ga ljudi iskrivili. Ali ga je Allah objavio. I on dok je bio, kao Allah riječ, on je bio uputa. I moramo vjerovati, zato je došlo, amen, tu billahi, vokutubi. Mi vjerujemo u knjige, ne samo u knjigu, mi vjerujemo u knjige. Ali vjerujemo isto da su iskrivljene. Te da je Kur'an posljednja Božja objavlja kojom se derogiraju sve prijetvodni. I ovo moramo vjerovati. Da je Kur'an posljednja, nakon Kur'ana više nima objavi, i da je derogirao prijetvodni objav. Zato je Boži poslanik kad vidi Omer radijallahu ta'ala anhu da čita strancu te vrata, kaže Omere, da je Musa objavljen, Musa živ, sad Musa, Musa u objavljen te vrat. Sad Musa, pretpostavljam da je živ. Musi bi bilo naredi, ostavi te vrat, sad ti slijediš Muhameda. Nema kaj više, to nimaš čita šta. Dolazi nam Kur'an i čitaj Kur'an. Da je Musa, ali selam, haj, živ, ne bi, kaže, imao mogućnost da mene slijedi. Pa je Kur'an derogirao sve prethodne objave. Prelazimo, ovdje nam autor spominje imena knjiga koje su spomenute u Kur'anu, Tevrat objavljen Musau, Inđil objavljen i Isau, Zebur objavljen Davudu i Suhufi, listovi koje Allah objavio Ibrahimu i Musau, tu imamo sve dokaze u Kur'anu za to. Dobro, da bismo stigli, inšala, do kraja, da malo samo ubrzamo, do kraja onoga što sam ja zamislio, pa vidimo. Kaže, dužni smo vjerovati da su sve objavljene knjige došle s istinom, svjetlošću, uputom i pozivom u čisti monoteizam. Današnje kršćanstvo, to je apsolutno, jeste nebeska religija, ali to je apsolutno daleko od monoteizma. I zato kad ljudi, ono, ne znam, tamo neđe na vijestima, ili ne, monoteističke religije, apsolutno nije. To je, znači, širk sad na kaci. Pa kaže autor, dužni smo vjerovati da su sve objavljene knjige došle s istinom, svjetlošću, uputom i pozivu u čisti monoteizam. Monoteizam, uzvišeni Allah, samo se njemu ibadeti čini, samo je on božanstvo, samo je on gospodar, samo on zaslužuje da mu se ibadeti čini. Nema žene, nema djeteta, nema nikakvih božjih sinova, nema nikakvih božanstava, svjetaca, ništa. Toga u islamu nema. Kaže autor na 118. strani, od svih Božjih objava jedino je Kur'an sačuvan u svojoj izvornoj i originalnoj formi, dok su ranije objavljene zagubljene i danas ne postoje u svojoj originalnoj verziji. Znači, danas jedino možemo naći
knjiga koja je objavljena od uzvišenog Allaha u originalnom njenom obliku jeste Kur'an. Dobro. Kaže nam autor ovdje značaj vjerovanja u Allahove knjige. Vjerovati u Allahove knjige je jedan od temelja imana. Šest stvari, vjerovati u Allaha, vjerovati u meleke, vjerovati u knjige, u poslanike, u kader i sudnji dan. Sastavni dio, nemoguće, čovjek kaže, vidi, ja vjerujem i u meleke, vjerujem ja i u poslanike, vjerujem ja i u sudnji dan, ali ja ne vjerujem u knjige. Ne može. Neispravno. Temelj. Ovdje nam autor navodi kroz kuranske ajete dokaze što je više nego, inša Allah, nama nepotrebno da mi to čujemo. Allah Dželešanu naredio vjerovanje u knjige, naveo da je dalalet i zabluda, kufr, da čovjek ne vjeruje u nešto od šest temelja imana. Kaže, vjerujući Allahove knjige, zahvaljujemo Allahu na njegovoj milosti slanja knjiga u kojima su upute i smjernice koje ljudima donose dobro na ovom budućem svijetu. Kad čovjek vjeruje u Allaha i vjeruje u njegove knjige, on je time zahval. Ja Rab tebi hvala. Pa nisi ostavio čovječanstvo. Šta mislite da čovječanstvo je ostavljeno i da čovječanstvo nema Allahov govor? Evo vidite, pazite, imate sad na planeti Allahov govor. I koliko su ljudi ošli u dalalet. Šta mislite da nema objavi? Šta mislite da nema Kur'ana? Gdje bi ljudi ošli? Gdje bi im kraj bio? Pa je vjerovanje u objave zahvalnost. Ja Rab, lekel hamd. Ja Rab, tebi hvala. Pa si nam objavljivao knjige u kojima si pojasnio ko smo, šta smo, gdje idemo, koga da obožavamo, kako da mu robujemo. To su sve krucijalna pitanja koja su pojašnjavali poslanici prilikom dolaska. U svakoj knjizi Svevišnji Allah objavio je propise koji odgovaraju dotičnom umetu. Znači, nemojte da vas buni nekad neko, može biti, i to će autor navesti čak, mislim, i primjere, ako nije već naveo primjere, da u određenim vremenima, prostorima, određene stvari su bile zabranjene, nakon toga su postale dozvoljene i obrnuto. Ali to su sporedni propisi u kojima imaju svoje mudrosti, uzvišeni Allah Dželešanu Benu Israilu zabranju nešto da vidi hoće li se pokoriti ili neće. Pa poslije dođe Isa alejselatu vesselam, u njegovoj objavi to je halal. Ko što su određene vrste mesa, životinja bile zabranjene Benu Israilu, pa došao Isa alejselam pa je u njegovom šerijatu, njegovom vjerozaku to bilo dozvoljeno. Ali to su propisi sitni, ali generalno akida, vjerovanje, to je kod svih poslanika bilo isto. Pa kaže autor, u svakoj knjizi Svevišnji Allah objavio propise koji odgovaraju dotičnom umetu. A pečat svih objava jeste časni Kur'an i on je prikladan svim ljudima u svakom mjestu i svakom vremenu do sudnjeg dana. Ovo su tri klauzule, naučiš i staviš prst u uho i pjevaš. Kaže, Kur'an on je prikladan svim ljudima. Šta znači svim ljudima? I bogat i siromašan. I na funkciji i bez funkcije. I pismen i nepismen. I školovan i neškolovan. I crn i bijel. I u Africi i u Evropi. I u Americi i u Australiji. I u Bosni i u Japanu. Svim ljudima. Dobro, to je jedna klauzula. U svakom mjestu. Od pingvina dole do Novog Zelanda. I šta još kao? U svakom vremenu. Ne možda. Ovo je, kaže, vrate, 21. stoljeće, ba vi sa skraćenim nogavicama. Mi živimo 700 godina, mi izgubili smo kalendar, mi ne nosamo mobitela, mi još jašemo deve, ba. Ovo, ba, nije ovo Arabija, ovo je Bosna. A pazi, ljudi su, vjerujte, nafilovani. Ja sam juče, evo, eto, subhanallah, neću reći koincidencija, ali čitam tekst od jednog velikog bosanskog mislioca i tako se naširoko proteže ta teza bosanski islam. Ovo je najbolja vrsta islama. To je islam u kojem možeš se kurvat, možeš piti, možeš krasti, možeš davat mito, možeš u šnargilu, možeš u kladionce i dođeš na bajram, obučeš bijelicu, proburaš se u prvi saf. I eto, to je po meni, to je, šta znači bosanski islam?
dead man, ja bih stvarno volio da mi dođe taj neki školovani, veliki učenjak, da mi kaže, evo šta ja mislim pod bosanski islam. Ja, brate, volio da vidim, dobro, hajde evo lakšim, pa šta je razlika između našeg islama i pravog islama? Ima li neki raz? Ako nema, pa što ga onda zamotavamo bosanski islam? Naš islam, jedan jedini. Ako ima islam neki koji trpi da se u njemu pije, krade, lopo, bobo, to, ali moraš kada biti musliman, to nisi muslim, to nije islam. To si bosanski bošnjo. To si bosanski bošnjo lonac. Zato mi imamo kao bosanski lonac. Mi imamo i lonac. Mi imamo lonac. Sve mi hoćemo da imamo svoje. Čorbu natrpa u nju sve što u vrtlu ima. Kao bosanski lonac. Mi hoćemo da imamo lonac i vjeru. Ne vireš vjeru imati. Ne vireš imati arane. Ona je u Saudijskoj Arabiji i u Turskoj i u Filipinima i u Americi i kod gore Eskima islam. I zato kaže u svakom vremenu i u svakom podneblju. Nemojte nasjedati na tu tezu, ma neke rekne ko hoće bosanski islam. Nema bosanski islam. To je najveća laž u kojoj se protura da moreš biti kakav hoćeš, ime ti je Haso i još sebi zapljepeš bosanski musliman i eto te, ne mere Haso. Ti si Bošnjak sa 100 svojih grijeha i mahana, a ovo je islam čisti. Ne trebamo prefiks, ako budemo lijepili prefikse, koliko ima država, toliko ćemo imati prefiksa. Turski islam, libijski islam, irački islam, indonezijski islam, malezijski opet, on je po meni nekako najmalezijski, oni su ono na. Nema ba šta se varamo i lažemo. Islam. Koliko se držiš, toliko imaš islama pri sebi. Pa autor kaže, za svako vrijeme, za svaki narod, za svako podneblje. 2001. 21. stoljeće. Islam. Samo ovom narodu i ovoj civilizaciji mora pomoći islam. U 21. stoljeću. Je li ovo islam što vidimo? Je li to kao... Nemojte biti u 7. stoljeću da budemo civilizacija. Hoćeš da budiš? Eto ti, slobodno budi. Ja to ne želim. Razrat, nemoral, zulum, ja to neću. Jedino ko to može popraviti je islam. Apsolutno. Kaži, vjerovanje u Božje knjige, nebesku objavu, štiti vjerovanjem Božje knjige, nebesku objavu, štitimo se od ideja koje su produkt zabludjeli ljudskih umova. Kad ispravno vjeruješ u Kur'an i u knjige, iz njega crpiš, tada se štitot je branik, štitiš imunitet od ideologija koje su nastale kao plod šetanskog došaptavanja. I za kraj ćemo, inšala, uzeti dvije teze pod udarnost Božjih objava i uzeti ćemo određene dokaze koji ukazuju na racionalne neke dokaze koji potvrđuju istinitost Kur'ana. Kad smo počeli dersko zna? 6.15. Mi ćemo to, inšala, oglabat. Kaže, pod udarnost Božjih objava. Autor hoće da nam spomeni šta su to dodirne tačke svih objava. Pa kaže, prva stvar, sve potiču iz istog izvora. Sve potiču iz istog izvora. Objave koje Allah objavljivao su sve od gospodara. Znači i Tevrat, i Zebur, i Inđil, i Suhuf, i Kur'an, sve je od istog gospodara, Allah subhanahu wa ta'ala. Danas gledam, poslao jedan čovjek e-mail, kaže, gdje hoće li neko kao da odgovori ovom liku? Ne, sad straha me da reknem ružno ime, da se ne bi ono, ne doliči nama da reknem ružno. Sjeo je dječačić, neki ima jedno 18 do 20 godina, i on će sad kao da pojasni nekom video klipu koji traje jedno 20 minuta šta je to i ko je to taj Bog u islamu ko i počinje kao nemoj da mislite da je Bog u islamu i naš kršćanski Bog isti. To veli, moram vam ja sad pojasniti, to je dalalet i zabluda, ovo je pravi Bog, ono tamo je neispravno.
I u meni vi čovjek, hoće li kome odgovoriti, ma ne pada mi na pamet da Balavcu odgovaram. Znači da ja sad njega ako nešto objeđujem, 20 godina garanciju dajem da nikad u životu lik nije Musaf otvorio, a kamol ga pročito ili kamol ga ode na tri internet stranice i tamo uđe kao ovo su kontradiktornosti Kur'ana i copy paste, evo kontradiktornosti Kur'ana. Meni tako došlo čovjeka je nešto, možeš li mi pojasniti kontradiktornosti Kur'ana? Rekao, mogu. Rekao, samo možeš jednu stvar da te upita. Jesi pročitao cijeli Kur'an? Kaj nisam. Rekao, sorry, nemam vremena. Lik, nisi pročitao Kur'an i ti sad našao kontradiktornost. Da si rekao, jesam 20 puta. E? Ta, može, hajde razgovaram. Kaj nisam još pročitao. E, rekao, ja nemam za te vremena. Mališ, izvinjam se, sorry. Ti neka imaju kontradiktornosti u Kur'anu. Ispravo što u Kur'anu nisam. Ali dobar je bio. Rekao, aj budi iskren. Aj rekao, ispravo što u Kur'anu, kaj nisam. Završena stvar. Druga stvar. Sve imaju isti cilj, s obzirom na to da se pozivaju u iskreno obožavanje uzvišnom Allahu kojem niko nije ravan i pozivaju u vjeru Islam, a to je vjera svih poslanika. Znači, sve knjige koje uzvišnji Allah objavljivao pozivale su islamu. Ja znam to sad neko ko služi, ja jeste vi egoisti, sve nešto vaše i jedino. Jeste, tako je. Ljudi to iskrivili. Religije od vremena Adem alaih selam do Muhammed alaih selam. Allahu poslanici pozivaju islamu. Riječ islam znači pokoran. Musliman pokoran. Pa kaže autor, pozivaju u vjeru islam, a to je vjera svih poslanika. Svi poslanici su pozivali u islam. 3. Znači, u čemu se podudaraju božanske objave, kaže, doktriniranim pitanjima s obzirom na to da sve Božje objave govori o vjerovanju u gajb, skriveno u vjerovanju u Božje poslanike, proživljenje. Znači, krupna pitanja u svim knjigama objavljenim uzvišenom Allah s.w.t. su ista. Sve nebeske knjige potvrđuju opća pravila koja ljudi trebaju usvojiti kao što je pravilo nagrade i kazni, a to podrazumijeva da će čovjek biti pitan za svoja djela, a ne za djela drugih ljudi. Sve knjige su ljude podučavale, živi, radi i ti ćeš odgovarati za svoja djela. Nećeš odgovarati za ono što je drugi radio. To je jedan veliki princip kojim su pozivale sve knjige. Broj 5, pravda i suzbijanje tiranije. Uvijek, bez obzira koja objava kome je dolazila, ali sve su nebeske knjige pozivale pravdi. I sve su se borile protiv tiranije. Suzbijanje nerijeda i svih vrsta zavluda, te podrška, te postrek na moralnost i plemento ponašanje. I zadnja stvar, 7, brojnim obredima, kao što su nama, zekat, post i hađ, iako su postale određene razlike u formama ovih obreda. Znači, kada čitate tamo ajete o Ibrahimu, Ali, Isau, Musau, vidjet ćete da oni spominju namaz, spominju post. Ali bilo je tu, iz određenih stvari se može sad da je bilo nekih razlika, ali je uvijek bio namaz, kao ibadet, post kao post, zekat kao zekat, hađ kao hađ, obilazak Bejtulaha, ali uz određene, da kažemo, korekcije u određenim pojedinostima. Razlika između Božjih objava, tu ćemo ostaviti za sljedeći put. Ja sam samo pripremio nekoliko stvari kao racionalni dokazi. Da to je čovjek kaj, e dobro, de ti meni sad ubijedi me da je Kur'an Allahov govor, a da ga nije napisao Muhammed. Jer on je imati danas dan, odete na internet pogledajte. Ma to je Muhammed napisao. Jer nema drugi opcije. Ima opcija objavljena od Allaha, ima opcija da je to Muhammed alejhi selam napisao. Nema treće, ne mogu iskopati zemlji. E, dobro. Prva stvar, Allah Dželšanu u Kur'anu izaziva ljude i poziva ih, ali ne Arape samo, čovječanstvo. Prvo ih izazvao da, ajde, de vi, ako je ovo Muhammed napisao, da i vi jedan Kur'an napišite. Pa nisu se odazvali, što je nemoguće. Hajde, ne morate cijeli Kur'an, ima često 114 sura. Hajde, 10 sura. Ne mora, opet zapilo. Ne moraš progutati. Velik zaloga. Evo jednu suru. Eto imate sura Inna tajna, vel asr, kul huvallah, kratke, de jednu. Ako je Muhammed, alihi salatu wasalam, mogu napisat 114, u kojima nema ni jedne greške, ni jedne kolizije, ni jedne kontradiktornosti, evo de vi jednu samo smislite. Pa nisu
smisli. To je jedan od najvećih dokaza i do danas je otvoreno. Pogledajte sad koliki je arapski, koliko ljudi priča arapski jezik. Evo, hajde vi smislite jednu suru kao što je kuranska sura. Gdje nekada samo neko tamto pregleda šta kapa da neće nam šta od tuda poplaviti. Jer nikad u životu nije ništa kapalo. Neđe pravo se čuje da ruka. Ali ona dole kapa ima odvod. Dole kapa nema, nema onog sofa nego dole nazad. E, neće ona onda vamo, dobro je. Pa znači prvi dokaz protiv onih koji kažu Muhammed alejhi selam je napisao Kur'an. Dobro, on je bio pojedinac. A eto, po vašoj teoriji. Što se milioni ljudi ne mogu ujediniti pa da napišu jednu kuransku suru? Šta to kazu? Ma 1 plus 1 govor uzvišnog Allaha tabaraka wa ta'ala. Druga stvar. Kur'an je, evo kad gleda sad s aspekta, neko uzme i čita Kur'an, prelijep, savršen, potpun. To bi bila počast da neko sebi lažno pri, u smislu da je poslanik, da je to bilo, znači, ma ljudi, ovo je ekstra, da ja sam reknem ovo je moje, da je tobe jarabi. Takvu knjigu da ti sutra kao, ovo je pisac ove knjige Muhammed alejhi selam. Pa znaš šta to znači, znat napisat takvu? To, Muhammed alejhi selam Kur'an pripisuje poslanik, pripisuje uzvišenom Allahu te barek ta'ala. Znači tu većinom ljudi, znaš šta se danas dešava? Ljudi uzme tuđe djelo, kompletno djelo ovako i samo otkine korice i odnese u štampari i kaj, de ovo zaštampaj da je moje. Ljudi kradu tuđa djela da ih sebi pripišu. Muhammed alejhi selam takvo univerzalno djelo kojem bi bila čas svakom čovjeku na plika. E, ljudi, ja sam ovo napisao. Znate, pa vidiš li ovo? U to vrijeme, prije 1600 godina, govori o kosmosu, o planetama, o zemlji, o vjetrovima, o planinama, o čovjeku, o nastanku, o. To sam ja napisao prije 1600 godina. Pa to bila najveća počast. Ali Muhammed alejhi selam, to je Allahov govor, kelamullah. Pa je to drugi, a ovo su racionalni dokazi. Da vas ne znam, ovo su racionalni, ovo znači razgovaraš s čovjekom, čovjek došao, kaže, vidi, ja ne vjerujem, nemoj mi donesi ništa dokaze iz Kur'ana, da je Kur'an, la rajde fi, ne, ja ne prihvatam, ba, ništa iz Kur'ana ne prihvatam. A to je, razgovaramo racionalno. Takvu knjigu pripisat sebi je najveća čast, ali nije, ne mora je pripisat sebi kad je uzvišeni Allah objavio. Broj 3. Kur'an. U većini slučajeva autor kad nešto piše, nelogično čovjek kaže, e ja sad ovdje iznosim stav s kojim se ja ne slažim. U Kur'anu imate ajete koji se ne slažu sa onim što je uradio poslanik, pa ga Kur'an ukori. Abe se vote, vela. Allah se obraća poslanika i naljutio se mršte i otišao. Što si poslaniče to uradio? I drugi primjera, da uzvišeni Allah kori poslanika za njegove postupke. Gdje to ima da autor piše o sebi kako se on ne slaži sa sobom? Nema niče. Broj 4. Znale se desiti situacije u kojima je bila poslaniku i tekako potrebna objava. Znači, evo, potvora. Potvora, znači, potvorena je išala radijallahu ta'ala anha. Znate šta to znači poslanik? Žena koju najviše voli. Potvorena za najgore djelo. Hajka, ukrala. Ne znam, nešto. Popilalku. Zinaluku činila žena poslanikova. I to jedina njegova žena, djevica. Nje žena koju najviše volio. Kažu, počinila blud. Da je Kur'an poslanikom sutra dan, evo, evo objavilo se meni, to nije istina. Ali ne može dok Allah Dželešanu nije spustio ajete u kojem sama Iša kaže ja nisam mislila da će se ajeti omeni, ni padalo mi. Ja sam kaj maksimalno mislila, možda će poslanik vidjeti neki san u kojem će shvatiti iz tog sna da ja nisam to uradila. Kaj nisam uopšte mislila da će Allah Dželešanu objaviti omeni ajete. Niko nije, ona kao učesnik, u svem tome nije to jedan od aktira tog događaja, nije očekivala. Pa je prošlo vremena, vrijeme prolazi. Boži poslanik, čak došao kod Alije radijalo, konsul, šta da uradi? Kaže Alija, pa poslaniče, ima žena, razvedi, u ženi drugu.
da je on taj Kur'an pisao, evo ljudi, objavljeno mi je, a Aisha to nije uradila. Završena stvar. Potrebna objava. I kad su ashabi, trojica ashaba koji nisu išli u bitku na Tebuku, 50 dana nema objave. Niko sa njima ne priča. Čekaj. Odgovor od uzvišenog gospodara Allaha, Tebarek ve Teala. Ili kibla. 16 ili 17 mjeseci, kako je rivajet Buhari i Muslima, 16 poslanik mjeseci okreće kontra. Okreće se prema kucu. Kaže Allah Dželšanu, kad nera te kaljube, mi vidimo kako ti okrećeš se. Priželjkuješ, volio bi da se okrećeš u Meku. On došao iz Mekke u Medinu. Dok je bio u Mekki, on stane na onu stranu tamo i okrene se prema kucu, ali Kjaba ispred njega. Pa ako stane ovdje, ovdje je Kjaba, ovdje je kuc. Pa u jednom pogodi obodvoje. Ali se okreće prema kucu. Kad je došao u Medinu, ne mereš. Moraš, ovdje je poslanik, ovdje je kuc, ovdje je Meka. Moraš se okrenuti totali leđima. Pokornost Allahu, okreni se prema kucu. 16 mjeseci. Da je poslanik Kur'an objavio, pa dobro, jednu heftu malo ćemo, izglumit ćemo. Okrećemo se ljudi, sutra okrenuta je kibla. 16 mjeseci čeka Boži poslanik. Očekaj, bile su situacije kad ima potreba za objavom. Ali čeka se Allahov kader. Allahov emer da se nešto objavi. Isto tako, imate ljudi koji neće da razgovaraju racionalno. I s takvima ne trebaju ni razgovarati. Ali ljudi, vidite vi da danas sve postojeće nauke potvrđuju Kur'an. Sve postojeće. Ali to je sve otkriveno u zadnjih, evo, maksimalno 100 godina. Ali nećemo reći 160-70 godina. Ali vidite, vidite, znači da smo nedavno govorili o one nule zareze na desetu, na tristotu, na tristotu, nula na tristotu, da je to mogu Muhammed Ali Selam u to vrijeme tako napisati. Nešto što danas potvrđuje kosmos, astronomija, što potvrđuje medicina, što potvrđuje nauka o planinama, o rijekama, o razvoju čovjeka, to su jedna knjiga koja toliko nauka sadrži. Hajde to, Kur'an, sve nešto što ja znam, eto neki. Kur'an govori čak jedan od dokaza, Kur'an govori o prošlosti. Muhammed Ali Selam, vi zamislite, teško je to zamisliti. Govorio sam nedavno ono kad sam vam govorio o onim imperijama. Imperije se uopće nisu obraćali Arapima. Postoji nam abi gore arapski polotok, ajde, ubijajte se između se. Imperije, Perzija i Vizanti u to vrijeme nisu uopšte Arapi. Kad su im došli, kaže, hajte u Islam. Otkud vi banli? Ne mogu, ljudi, vi ne postojite na planeti. Oni su dole gađali, ubijali se zbog kokoše. Jedne pogine 300 ljudi. Ubili kokoš. Vi ste vi ubili naš kokoš? Jesmo. Rat, udri. Jeste vi ubili našu kokoš? Rat, udri. I 600 godina su bili zbog jedne kokoši. Njima nikova ništa nije posvećivo, nikakvu pažnju na svjetskoj sceni. Dolazi Islam koji je te ljude uzdigao na tako jedno veliko, na jedno tako veliko mjesto. Pa znači Kur'an ljudi govori o različitim naukama. Nemoguća mi, ali ne postoji nikakva mogu. Poslanik u to vrijeme živi u Mekki koja je izolirana od svih civili. Ali evo, da je, kaš, bio u centru Vizantije, u centru Perzije. U to vrijeme koje je imao koplje koje moraš baciti 13 metara, to ti je bila najveća civilizacija da imaš strijelu s kojom možeš zijeca uloviti. To ti je bila vrhuna civilizacija da imaš mač malo da je naoštren, onako više te ubije što si tup nego što je naoštren. To je bio vrhunac civilizacije. Ne, mogu on, kaže, mogu on u to vrijeme pisati. Pa što drugi nisu pisali u to vrijeme, prije 600 godina, o kosmosu, o planetama, o suncu, o mjesecu, o nastanku zemlje Kur'an govori. O Ademu alejhi selam govori Kur'an. Muhammed, je li tu bila neka dole u Mekteba, bila dole velika knjižnica i on se, Muhammed Ali Selam, se čitu o tim stvarima i sad kada vidi, sad ja sam proštio sve to što ne, da ja sam pišem jednu knjigu. Muhammed Ali Selam, Allah ga iz mudrosti učinio u mi, nije znao čitati ni pisati. Da bi bio
milioniti dokaz protiv čovječanstva. Za ovi vakvi, ovi, oni, oni trdoga je Muhammed znao napisati. Muhammed nikad harfa nije znao napisati. Ali ja kada je pišao zbog griješio, kaže, treba popisati kaj dje ja ne znam, stavi prst, evo, evo ovo, ja ću kaj opisati. Ne zna na dje treba pročitati. Inače, da čovjek je nepismen, to nije sramota. To morate znati. Znači, čovjek ne zna pisati, ne zna čitati. Može čovjek da ne zna čitati, ne zna pisati. Da je pobožan, da je dobar, da je pošten, da je vjernik. Ne zna čitati, ne zna pisati. Šta je to problem? Uopšte nije problem. Pa to što je poslanik bio nepismen, uopšte nije sramota nikakva. Ali Allahova mudrost. Nije znao nikad u životu, nije uzeo olovku da piše. Niti je bio pjesnik. Nije zabilježen Božji poslanik, zato oni kažu šair. Poslanik. I jedan stih kad je jednom izrekao, okrenuo ga i obrnuo ga. Da vidite sam da nam nije tamo, znaju neki pogrešno parkirat, pa da nisu ni naši jarani došli. I za, znači, Kur'an je prepun nauka, Kur'an je prepun, jedan od dokaza racionalni jeste da je Kur'an prepun nauka, nemoguća misija na hiljaditu, da je neko u to vrijeme o tome mogu napisati nešto. Toliko različitina o medicini, o kosmosu, o astronomiji, o čovjeku, o nastanku svijeta. Čak i kazivanja o priješnjim narodima. Božji poslanik nije imao kontakt sa Tevratom tadašnjim ili Inđilom i Biblijom, da je to nešto mogu, iako u Kur'anu imate događaja o kojima ne govori ni Biblija, ni govori Tevrat. Pod predo kajem, evo poslanik je nešto čito, pa je to, ne to nešto prebacio iz Inđila i iz Tevrata. Pa znači, jedan od, isto, to je jedan od dokaza istinitosti Kur'ana, racionalni, jeste da govori o prošlosti koju nemoguće da znaš osim putem objavi. Kakve mu uzviši Allah, sitnice i detalje. Uzmiš kazivanje o Jusufa, ali se da, to je se nam. Koliko je to precizno kazivanje? To, znači, morao si hodati iza Jusufa i pisati. I to kaže ljudi, e, ovo se desilo Jusufu. Jusuf alejhi selam živio, Allah zna koliko vjekova prije Božijeg poslanika. I Allah mu objavio ahsen el kasas, najljepši kaziva. Ma, znači, kakve scene imaju u toj suri? Kaj pa je počeo pretraživati njihove one vreće prije njegove vreći. Koja je to preciznost? Pa je kada je razgurla mu košulju, on pošao s leđa, preci, vagalekatil ebua, pa dobro zatvorila vrata, do. Toliki precizni momenti. Nemoguća vam misija, osim da je to uzvišeni Allah objavio Božim poslanicima. Ovo su racionalni dokazi. A Kur'an isto govori i nagovještava događaje iz budućnosti koji se desili i potvrđeno da se tako desi. Znači, Kur'an govori o prošlosti, tačno, i govori o budućnosti i opet tačno. To može samo šta, ako je od uzvišenog Allaha, te bareke, vetala. Imate lijepu knjigu, mislim da se tako prevedena, nisam je odavno viđao, a radio sam još na toj knjizi, neporecivi dokaz istinitosti, istinitosti Božijeg poslanika, i u zadnjem dijelu te knjige imaju određeni racionalni dokazi koji govori o istinitosti Kur'ana. A ovo su, znači, po meni mnogo dobra knjiga, naravno se zove El Edille El Djelije, jasni dokazi koji potvrđuju istinitost Božijeg poslanika. Na bosanskom mislim da je nešto tako, neporecivi dokaz, istinitost Božijeg poslanika nije velika knjiga, vjerujte, ali racionalni dokazi. Nije to ono, evo, u Buhari hadis, ne, racionalni dokazi istinitosti Božijeg poslanika i činjenice koje ukazuju da je Allah tebarek ve teala taj koji je objavio Kur'an, da to nije djelo znači Božijeg poslanika. Allah tebarek ve teala molim da nas učini putu istine, da nam podari korisno znanje, na kraju subhanak Allahumma ve bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk.